Dobar dan, vi pratite vesti. Španski premijer Pedro Sanchez završio je dvodnevnu posetu Srbiji i sa aerodroma Nikola Tesla ispratio ga je oko 11 časova ministar financija Siniša Mali. Pedro Sanchez je juče u Beogradu razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji ga je zatim ugostio na večeri. Sanchez je nakon razgovora sa Vučićem izjavio da je Srbija deo Evrope i da u Španiji ima prijatelja koji će joj pomoći da postane deo Evropske unije. Vučić je istakao da je Španija iskreni prijatelj Srbije, jedan od najvećih u svetu. Obaveštavamo građane opštine Stara Pazova, ali i sve vozače koji koriste putni pravac kroz centralnu radnu zonu na putnom pravcu Stari Banovci-Krnješevci, da će počev od ponedeljka 1. avgusta biti obustavljen saobraćaj na deonici od kružne raskrsnice kod staropazovačkih bazena do novo izgrađene kružne raskrsnice kod fabrike nemačke kompanije MTU. Saobraćaj na ovom delu puta će biti obustavljen zbog ranije najavljenih radova na potpunoj rekonstrukciji putnog pravca Stari Banovci-Krnješevci, a prva deonica na ovom putnom pravcu, koja će dobiti nov put, je spomenuta deonica između dve kružne raskrsnice. Opština Stara Pazova je za ovu investiciju u putnu infrastrukturu izdvojila blizu milijardu dinara, a obuhvata rekonstrukciju gotovo 30 km puta. Obustava saobraćaja na pomenutom pravcu trajeće u zavisnosti od same dinamike izvođena radova na izgradnji novog puta. 2018. godine odlučeno je da i opština Stara Pazova ima svoju manifestaciju. Iz višedecenijske mesne slave Sveti Ilija nastali su dani opštine Stara Pazova. Ovogodišnju dvodnevnu manifestaciju pod pokroviteljstvom lokalne samouprave obeležit će višečasovni besplatni koncert na trgu doktora Zorana Đinđića. 1. avgusta se očekuje dolazak nekoliko delegacija bratskih i prijateljskih opština, kako iz Srbije, tako i zemalja u regionu, dok je veče 2. avgusta rezervisano za nastup Harisa Džinovića i Ane Bekute na gradskom trgu. Slavska liturgija biće služena u hramu Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi. U periodu održavanja slave Sveti prorok Ilija u Staroj Pazovi, saobraćaj će biti preusmeren zbog potpune obustave saobraćaja na delu putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci. Zabrana saobraćaja u oba smera odnosi se na deo ulice Svetosavska od raskrsnice sa ulicama Jovana Popovića i Partizanske do raskrsnice, odnosno kružnog toka ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. Smer iz centra Stare Pazove ka autoputu vršit će se Partizanskom ulicom Jana Sikore i Podunavskim partizanskim odredom, dok će se ulicama Podunavski partizanski odred Branka Radičevića i Jovana Popovića kretanje vozila vršiti smerom sa autoputa ka centru Stare Pazove. Ova odluka važi od nedelje 31. jula od 18 časova do srede 3. avgusta do 12 sati. Mesec završavamo sa težom epidemijskom situacijom od one na početku jula, a epidemiolozi i infektolozi najavljuju da će avgust i početak septembra doneti vrh ovog sedmog talasa koronavirusa. U najvećim gradovima, Beograd, Kragujevac, Niš, možemo očekivati najveći broj pozitivnih, ali je veliki broj aktivnih slučajeva registrovan i na teritoriji istočne Srbije i na teritoriji zapadne Srbije, navodi doktorka Verica Jovanović, direktorka Instituta za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut. Direktorka Batuta apeluje na sve da se pridržavaju mera koje nikada nisu ni ukidane, a građani kojima je potvrđen virus da ostanu u sedmodnevnoj izolaciji. 15. međunarodna veslačka regata Dunavske avanture 2022 ove godine održava se poslednjeg julskog vikenda u Starim Banovcima. Zvanično otvaranje regate bilo je danas u 10 časova u kampu Pustolov, dok je start u Belegišu realizovan od 12 časova. Smeh, graja, pesma i druženje svih generacija slika je međunarodne veslačke regate koja se održava već 15. godinu zaredom u Starim Banovcima. Preko 100 učesnika iz Bosne, Hrvatske, Bugarske i Rumunije okupilo se poslednjeg julskog vikenda u kampu Pustolov. Dolazimo ovde tradicionalno, mislim da je meni ovo možda 6. ili 7. put. Dolazimo prije svega zbog naših prijatelja, zbog druženja. I zbog lijepog Dunava. Prije svega zbog dobrodošlice, zbog dobrih ljudi, zbog uživanja s prijateljima. Rijeka nije nešto naročito uzbudljiva, ovo nije adrenalina koji smo mi navikli, ali je ovo način da ostanemo u kontaktu, da se družimo,
da uživamo svi zajedno. Cilj je prije svega druženje. Rijeke ne razdvajaju, to sam uvijek govorio, rijeke spajaju prave ljude. I ovo, mi nismo više mali rafteri, mi smo postali institucija. To znači kompletan Balkan je ovdje, ovo je nešto nevjerovatno. Ovo mi je možda jedno četvrti put, dolazi iznova, planiram dolaziti, jel? Kako je druženje? Odlično. Trodnevna manifestacija nalazi se u kalendaru Rafting Saveza Srbije, a uvrštena je i u kalendar Turističke organizacije Srbije. Osnovna ideja je bila da ugostimo te ljude kod kojih mi idemo, da im pokažemo da postoje i ovde nešto sem divlje vode. Mislim, mi smo na drugoj najvećoj evropskoj reci, što također malo ljudi, čak i koji živi ovde, uopšte prihvata u glavi da je ovo Dunav druga po veličini evropska reka. I pored toga, kako se to razvijalo već 15 godina, pored toga je ideja da približimo i drugim ljudima, pa i na ovakav način kroz medije, da približimo šta reka pruža, šta priroda pruža i kakav odnos treba da ljudi imaju prema tim rekama. Regata ima za cilj da promoviše veslački sport u opštini Stara Pazova, pre svega kod mladih, ali i promovisanje turističkih potencijala priobalja. Nosilac projekta je klub ekstremnih sportova Pustolov iz Starih Banovaca. U nedelju promenljivo, oblačno i svežije ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Vetar umeren, povremeno i jak, severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 20, najviše od 26 do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.